Ты там ошибаешься. Thank you.
Ne ruke. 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 Ne ruke.
Pa 0-0, ali igra ono levo, ono, kao i uvijek. Evo, pa pozadio, vjerovatno je to... No, prvo. Thank you.
Evo, ne moraš toliko da juriš, to je redno,
Thank you.
Dobro, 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 dobro.
Mi ćemo se dobro i sučiti. Dobro se završi utakmica. Pa ne. Da. Nismo mi naočali, poneli. Odmijem to dobro. A pobedit će. Bravo, bravo. Bravo. Oh, so sleepy.
šta je? Ajmo, zađi, zađi da igraš, ajmo, Stolman je trebao da hvati u loptu, pa ali vada. Ali je šutno momak svakav čas. Neko ih je za mene, Potorica? Ne znam, ne znam, mislim, trojicu mislim da je sad, trojicu, trojicu sam mislim. Thank you.
Sviži ga, Moko, sviži ga ti, Moko. Trči desno, Moko, trči desno! Gledaj, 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 gled
Trčimo. Trčimo oko. Trči u sredinu. Trči u sredinu oko. A zašto ne ideš u sredinu, jebote? Idi u sredinu, pas je. Tako brzo. Trči ga mu, trči ga! Uzmi mu tu! Desni, desni! Vrat, oslobodio se više. Napred moko, idi napred, trči! Trči, trči do kraja! Thank you.
Evo ga. Ajde, Moko! Tako je to! Bravo! Ajde, Mokro, do kraja! Trči! Trči, Mokro! Pretrči ga, brajde! Pretrči ga! Ajde, Mokro! Trči, Moko, trči napred! Bravo, daj mu krivo, daj mu, gde ćeš? Oslobodi se sad, jebote. Oslobodi se, jebote. Ja, u sredinu imaš točke ti pravi. Ajde, Moko, pređi ga brzo! Tako je, brže si njega, tako je, Moko, ajde! Pređi ga, pomalo! Tako je! Šut! Evo, dobro, ajde. Uzimu tu loptu, uzimu tu. Moko, pretrči ga, tri puta je sporio od tebe, bre, jebote. Pa i zrajno si pogodio, dečko. Pa samo s te nogama. Ajmo, momče. Ajde, Moko, ajde, Moko, ajde. Tamo s širinu ja je. Oslobodi se više čoveče, da ne možeš ustrojiti. Duki, traži mu loptu, Duki, ajmo pa na drugu stranu. Bravo. Ajde, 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 aj
petici, dobro, da. A dobro, ali su loši, tako dobro. Ali su baš tako. Slavio. Trčimo oko desno, desno trči. Prati ga, prati ga. Brže bre, moko bre. Dobro. Ajde Moko. Ajde Moko. Uđi unutra, uđi unutra. Bravo, može, može, ajde, ajde, odlično. Tako je, bravo, ajde. Dobre, dobre. Tako bre, jebo ti više. Šutiraj neko od vas. Ajde, ajde, brže, brže, evo gol, evo gol, ajde. Sami ste sad, ajde, 3 na 2. Odlično, odlično, bravo, ajde. Dobro, dobro. Stegni je drugu, stegni je oko. Zađi na njega, pet čoveče pre lopte. Idemo oko desno, desno, Moko, desno! Idemo, Moko! Tako, ajde, ajde! Brže, brže! Pretrži ga tu! A de njemu jebno. Nemoj završiti. Bravo!
5 minuta šapka. Bravo, ajde! Ajde! Bravo! Pao, pao, evo! A pao, evo da se vidi. Ajde, mo kuđi! Desno! Stari smo njega ništa. On ima samo masu i to kad se ubrzaju to je tako. Ne gledi ništa slabo, uvijek ne ništa. Ajde, Moko! Moko, ti imaš 5-6 minuta. Tako, 5-6 minuta. Večera ćemo gledamo bolje futbol. Večera ćemo gledati bolje. Ajde, mladi se. A da. A dosta su izgubili pet. Odri se, odri se. Znesu loptu. To ne i taj raspored kad mu dodaje sve nešto pogrešno. Ajde, Moko, kreni ga tu. Tako je, Moko, ajde. Greška tu koš. Bravo. Ideće ovo žena, Moko još, a? Ovdje pa tamo negdje. Pa ne smo tu, možda si su. Sada ovdje u strumu. Cijelo po vreme. Samo gledaju su ovi stariji. I malo su korpulenti. Da, stariji su. Čekaj, to je kategorija podmlađih, šta? Pa 16 godina, kad ide. Svaki dan vidim i kratki mi tako. Bravo. Izbio me, izbio. Nešto ćeš više.
trčimo ko? Trčimo oko! Evo ga, ajde, daj, daj, daj. Da li je krilo vam uma. Ajde, jao. Brže, bro, čovjek. Stegni ga, Moko, stegni ga tu, Moko. Je Moka vaš... Sin. Sin, da. Da, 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 dobro, dobro. Upravo je nervozan dan, nešto je tamo. A, dobro. Dosam. Dosam, ne, to što. A vidim i Čerpiva, to je jučer ste igrali odbor. A to smo igrali tamo, ali nije biti Čerpi, imam Čerpu s drvnim sim. Vidio sam vas učin gore na zemlju. Da, preko ću. A, ma, to smo u širu prijavili. Isto, isto. A, da. Ja sam tu svaki dan po 20 sata šetio u šumu gore. On je sad počeo da je 13 sata, što je u okru, ali je kao film. Ovo je sve. Dobro, ovde je, ovde je počeo da prispustio. Ko će dobiti? Pa? Ja ne, ja vidim stadion, pa će, ja vidim tamo što se pravi ovako. Stacionice, gore, kafić, terasa. Sada je gledao, sada je gotovo što nije počinio. Ja mislim da je što nije. A mi je gledao.
Stegni ga to moko. Ajde se, dobro, napad, napad. Bravo. Moraš od ceši. Stegni ga moko, bravo. Prošao bez žuta, dobro. A, nije, bezobrazno, on bezobrazno. Moko! Moko! Pa šutu si ga, brate, šta? Ko se... A to se ište šutu si? A nije za spodinu. Živi se!